Veća efikasnost sudova i pristup pravdi uvek su bili u fokusu USAID-a. Tako je, na primjer, američka agencija pomogla osnivanje Pravosudne akademije za obuku sudija i tužilaca, kao i usvajanje i primjenu jednog od prvih zakona o zaštiti uzbunjivača u regionu. 2015. godine, uz podršku USAID-a, renovirano je 19 prekršajnih sudova u Srbiji, među njima i beogradski. Konkretno, Prekršajni sud u Beogradu je radio na 14 različitih lokacija, što je otežavalo i rad samog suda, ali i dostupnost suda građanima. Dođete na jednu lokaciju, oni vam kažu ne, vaš predmet je na nekoj drugoj, tako da se sve vreme radilo na pronalaženju načina da se sudije Prekršajnog suda u Beogradu smeste u jednu zgradu i 2015. je to i dobilo ovaj oblik u kom se danas nalazimo. Podršku Američke agencije za međunarodni razvoj imalo je i Državno pravobranilaštvo, institucija koja zastupa interese države pred domaćim i međunarodnim sudovima. Kako bi se rad pravobranilaštva učinio efikasnijim, uz pomoć projekta realizovano je primjena aplikacije LURIS koja služi za elektronsko vođenje predmeta, tako da su svi predmeti u pravobranilaštvu skenirani. Uvedena je ta jedinstvena evidencija koja je ujednačila postupanje pravobranilaštva u odeljenjima na teritoriji Republike i u sedištu. Naravno, povećana brzina rada, smanjena mogućnost grešaka.